odbornici Skupštine opštine Prijepolje usvojili su plan detaljne regulacije korita reke Mileševke sa delom zaštićene okoline manastira Mileševe. Usvajanjem ovog planskog akta stekli su se zakonski uslovi za sanaciju puta od Vakufa do manastira Mileševa i izgradnju vrtića planiranog kod škole u Bostanima. Također, odbornici su usvojili šestomesečni izveštaj o ostvarenju budžeta za ovu godinu, nakon čega je sednica prekinuta uz obrazloženje da skupštinske službe treba da pripreme materijal za dopunske tačke dnevnog reda koje je opštinsko veće predložilo, a među kojima je i razrešenje aktuelne direktorke biblioteke Vuk Karadžić, Sadije Hodžić i imenovanje novog VD rukovodioca ove ustanove. Usvajanjem plana detaljne regulacije korita reke Mileševke sa delom zaštićene okoline manastira Mileševe stekli su se uslovi za otkup zemljišta i izdavanje građevinskih dozvola neophodnih za realizaciju brojnih infrastrukturnih projekata koji su obećani prilikom nedavne posete predsjednika države Prijepolju. Kada govorimo o rekonstrukciji puta Šehovića polja manastir Mileševa, zatim izgradnji pešačkih biciklističkih staza, zatim uređenja korita reke Mileševe, i puštanje dakle tog prostora, da kažem, u turističke svrhe, odnosno planiranja u tom pravcu. Ono što je veoma bitno po pitanju ovog plana detaljne regulacije, a što će nam razrešiti jednu problematiku, jeste i kupovina zemljišta, odnosno pribavljanje zemljišta u javnu svojinu kada je u pitanju izgradnja dečijeg vrtića. Neusklađenost priliva i trošenja para iz opštinske kase glavna je manjkavost šestomesečnog izveštaja o izvršenju budžeta. Razlog za to leži u činjenici da su još uvijek stopirane javne nabavke za sanaciju lokalnih puteva. Ono što nije dobro jeste rashodi, znači ne troše se dovoljno ta sredstva. Rashodi su ne troše iz razloga što je došlo do smetnje realizaciji javnih nabavke, odnosno pre svega u odabiru izvođača radova. Opozicija zamera da se u skupštinskom materijalu nije našao predlog sa imenom kandidata za novog VD direktora biblioteke. U ovoj situaciji imamo tačke dnevnog reda kao što je razrešenje direktorke biblioteke, imenovanje vršioca dužnosti direktora biblioteke, a da nemamo apsolutno materijal, da vidimo ko je predložen, da li ispunjava uslove koje su predviđeni zakonom o kulturi, da li ispunjava uslove koje su predviđeni statutom biblioteke. Mi to ne znamo, usvojili smo predlog za dopunu te tačke dnevnog reda. Član opštinskog veća Zoran Petrić medijima je otkrio da je kandidat za VD direktora biblioteke Sabira Hodžić. Međutim, nije želeo da govori o tome da li se vodilo računa o činjenici da li predloženi kandidat ispunjava zakonske uslove za imenovanje na tu funkciju. Na veću je stigao predlog za Sabiru Hodžić za VD direktora biblioteke. To je bio zahtev i neki koalicioni dogovor na političkom nivou. Mi smo se to usaglasili, tu tačku stavili na dnevni red. Da li se ovog puta vodilo računa o tome da li kandidat ispunjava sve tražene uslove i da li ispunjava? O tome ćete dobiti kasnije informaciju. Na početku zasedanja skupštinsku salu napustili su odbornici Demokratske partije Sandžaka, nezadovoljni činjenicom da sednici ne prisustvuju predsjednik opštine Vladimir Babić i njegov zamjenik Esad Hodžić, čiju su ostavku odbornici konstatovali. Nastavak skupštinskog zasedanja biće naknadno određen.